Na prestolje ognje zračnjem vo višnjih sjedjaj, s Otcem beznačajnim i božestvenim Tvojim duhom. Blagovolil jesi roditi sja na zemlji, od otrokovici neiskusom mužnija Tvojeja matere Isuse, sego radi i obrjezan bil jesi, jako čelovjeko smotnjevni. Slava se blagomu Tvojemu sovjetu, slava smotreniju Tvojemu, slava snishoždeniju Tvojemu jedine, čelovjekoljubče. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu, i nidje i prisno, i vo vjeki vjekov. Amin. Sjeh Gospod, obrjezanije terpit, i čelovječeskaja pregrešenija jako blag obrjezujet. Daje spasenije dnes miru, radujecjaže vo višnjih i sozdatelje vjerarh i svjetonosni boženstveni, tajni Hristov Vasilij.